Moje ime je Dušan Marjanović, vi gledate još jedan sportski pregled na Happy televiziji. Košarkaši Partizana poraženi su od Barcelone rezultatom 94-76 u meču 29. kola Evrolige. Višedecenijska tradicija se samo nastavila. Partizan je ponovo izgubio u Barceloni. Nije bilo doduše realno očekivati da crnobeli dođu do pobede protiv razigrane Barse, koja je svakako važila za velikog favorita i pre ovog meča zbog svega prikazanog ove sezone. Ipak, nada je tinjala kod navijača Partizana koji su došli da pruže podršku, posebno u prvom poluvremenu kada je Avramović igrao fantastično, ali na kraju gigant iz Katalonije rutinski naneo 16. poraz izabranicima Željka Obradovića ove sezone u Evroligi. Jedina olakšavajuća stvar za crno-bele leži u činjenici da i Valencija izgubila svoj meč, pa je sve nekim čudom i dalje otvoreno za plasman među 10 najboljih. Sada sledi serija od 3 ključna meča gde će se čitava sezona lomiti. U Beograd stižu Baskonija, Real Madrid i Olimpijakos. 3 spektakla koje će odrediti sudbinu ABA šampiona u elitnom takmičenju. Košarkaši Crvene zvezde poraženi su od Makabije 84-80 u 29. kolu Evrolige. Ovo je 19. poraz za srpskog predstavnika, dok uz to ima i 10 trijumfa. Sa druge strane, Makabije sada na skoru 16-13. Najefikasniji ekipi Janisa Sveropulosa bio Jagodo Santos sa 20 poena, dok su ga pratili Adam Hanga sa 13, Javonte Smart sa 12 i Joel Bolomboy sa 11. Crveno-beli su meč ušli nešto slabijem sastavu, jer su osim redovnih izostanaka u vidu Miloša Teodosića, Nikole Topića i Treja Tomkinsa, van protokola bili Branko Lazić i Nemanja Nedović. To nije sprečilo ekipu sa Malog Kalemegdana da bude u potpunosti ravnopravan protivnik ponosu Izraela. Bivši selektor reprezentacije Srbije Mladen Krstajić je bez angažmana otkako je napustio selektorsku poziciju u Bugarskoj prošle godine, a prema pojedinim najavama uskoro bi mogao da se vrati u Srbiju. Naime, kako prenosi sportski žurnal, upravo je Krstajić najozbiljniji kandidat za novog trenera Čukaričkog, koji se nedavno rastao sa Gordanom Petrićem. Klub sa Banovog Brda će tako morati da potraži svog četvrtog trenera od početka sezone, jer su Brđane vodili Dušan Kjerkez i Igor Matić pre nego što je stigao Gordan Petrić, koji je tim vodio na svega 6 utakmica. Krstajić ovo ne bi bio prvi trenerski angažman u Superligi Srbije, pošto je pre 3 godine već predvodio TSC iz Bačke Topole, nakon čega je seo na klupu Makabija iz Tel Aviva. Čukarički se u ovom trenutku nalazi na 5. poziciji Superlige Srbije sa 39 osvojenih bodova, a ekipu će u predstojećem duelu protiv Voždovca pred reprezentativnu pauzu voditi dosadašnji asistent Petrića i Matića Goran Stanić. Gledali ste sportski pregled, ostanite uz Happy televiziju, želimo vam prijatan ostatak dana.